Salavat i selam, mir i spas, neka su na Allahu poslanike, miljenike Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijedi radeći dobra djela do sudnjega dana. Hvala Allahu Dželešanuhu koji nas je počastio i naučio jednom kuranskom principu, on glasi la in shakartum la azidannakum, ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati, kaže Allah uzviše. Draga moja braćo i cijenjene sestre, mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i zbirkom hadisa od imama Buharije njegovim sahihom i stigli smo, hvala Allahu, do 804. hadisa koji ćemo večeras, ako Bog da, uz Allahu pomoć pročitati. Ja vas zamolim da se jednom dovom ili fatihom sjetimo imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitamo, prije nego što pročitamo njegov hadis. Ridan lillahi al-Fatih. Da bi nam Allah napravio mjesto u džennetu, ako Bog da, hajte vi za svoju braću napravite jedno mjesto kraj vas da mogu sjesti. Hajte, molim vas, koliko je moguće još, mic po mic, barem pomalo, neka se oslobodi da a naša braća ne stoji na vratima, neka uđu, dakle oni nije posjedu, nadam se pridruži. Malo je bereket. 804. hadis glasi, njih dvojica, misleći na Ebu Bekra, Ibn Abdurrahmana i Ibn Harisa, Ibn Hišama, i Ebu Seleme ibn Abdurrahman, koji su spomenuti u prošlom hadisu, su kazali da je Ebu Hurere radijallahu anhu još rekao, kada bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dizao svoju glavu s rukua, izgovarao bi semi Allahu limen hamide, Allah čuje onoga komu zahvaljuje, Rabbena walekel hamd, Allahu pripada hvala. Blagoslovio neke ljude, nazvao ih poimenično i kazao. Ovdje ćemo stati na trenutak da nam ne bi bilo nešto nejasno. Vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči i govori šta kazujemo kada se vraćamo sa rukua. To je ono što svako od nas na dan spomene 40 puta ako klanjamo sunnete i farze računajući na i vitr na večer. Ili 20 puta ako uzmemo samo farze i vitr namaz. Pa kaže onaj ko se vraća sa rukua, kaže semi Allahu limen hamide. Allah čuje onoga komu zahvaljuje. Rabbena wa lekel hamd, se navodi u ovome hadisu. Mi znamo i učili smo da se može kazati i Rabbena lekel hamd. I Allahumme Rabbena lekel hamd. Allahumme Rabbena wa lekel hamd. Dakle, imamo više verzija različiti, ali vidimo da kada je ključ u tome što ono znači da Allahu pripada zahvala. I vidimo jednu zanimljivost, kaže, blagoslovio je neke ljude, nazvao ih poimenično i kazao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon vraćanja sa rukua vidimo da je učio dovu. I u ovome hadisu i ovakvim hadisima će neki naći sebi opravdanje, izvor, pa recimo na vitr namazu, nakon rukua, nakon vraćanja sa rukua uče kunut dovu. Ili recimo kod sabah namaza, zna se desiti kod neki jeli, od ehli sunneta, od džemata, tako da klanjaju, dakle da nakon rukua dignu ruke i da uče dovu. Mi smatramo da je u određenim situacijama i nekoliko puta za svoga života poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako radio. I mi to ne smijemo niti osporiti, niti kazati da to nije ispravno. To je jedan od ispravnih stavova, mi toga treba da se pridržavamo. Ali da ne bude, dakle, zabune, poslanik nakon rukua uči dovu. Allahu spasi Velida ibn Velida. Spominje poimenično. Allahu spasi Velida ibn Velida. Velid ibn Velid je bio brat od Halida ibn Velida. I kažu, on je u bici na Bedru bio protivnik muslimana. I muslimani su ga zarobili, ovog Velida. I kaže, nije htio da prihvati islam sve dok nije bio otkupljen. Kada su ga otkupili, on je tada prihvatio islam. Nakon što je vidio kako se prema njemu muslimani obhode, on je tada prihvatio islam, pa su mu kazali, zašto odmah nisi prihvatio islam, o Velide. Kaže on, čekao sam da me otkupe,
da ne bi kazali da je Velid primio islam iz straha. Subhanallah. Kada je otkupljen bio i kada je bio slobodan, on tek tada prihvata islam. I kaže, islam sam primio zato što moje srce hoće i traži islam. Pa kaže dalje, Allahov poslanik nabrajajući Selemu ibn Hišama, Ajaša ibn Ebi Rabija i ostale nemoćne vjernike. Ovi insani su bili među prvima koji su prihvatili islam. Dakle, u prvom vremenu islama. I poslanik ih poimenično spominje jer su mu mnogo, mnogo značili. A zatim poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allahu, kazni žestoko pleme Mudar i podari mu gladne godine poput godina Jusufa alejhi selam. Mi znamo kuranska kazivanja, jeli, 7 gladnih godina koje se desile za vrijeme Jusufa alejhi selam. I kaže ovaj prenosilac, završava hadis Ebu Hurajre, stanovnici istoka iz plemena Mudar bili su tada u razmiricama sa njim, odnosno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Iz ovog hadisa možemo vidjeti, on uči dovu za ovu trojicu insana i za ostale ljude. A onda vidimo da proklinje ovo pleme. Znači da su oni uradili ili uhvatili ili uradili neku nepravdu prema ovim ljudima. I stoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako nastupa. I ovako dovu uči. Mi znamo da poslanik, kako je kazao, nije poslan tu da proklinje. Nego je on poslan tu da bude, da obveseljava ljude. To je njegov primarni cilj. Ali vidimo da se dešavale ovakve teške situacije, kazali bi i za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i za njegove ashabe. Ali jedna veoma, veoma zanimljiva stvar koju svako od nas treba da razumije, treba da shvati. Mi učimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi učimo od njegovih plemenitih ashaba koji su za svoga života također znali nekada da pogriješe jedni prema drugima. Kada je u pitanju vjera, oni su dosegli svoj vrhunac. I zato se za njih Allah uzvišeni kaže, jeli, da su oni najbolji umet, da su oni najbolji narod. Koji je najbolje vjeru razumio. Jer su oni imali za učitelja direktno poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I mogli su od njega direktno da uči. I danas imamo također poslanika za učitelja. I učimo kroz njegove hadise. Ali ne možemo kazati nekada kada imamo 2, 3, 4 mišljenja, kazati ovo je najispravniji. Kogod kaže ovo je ispravno, na kraju naglašava Allah najbolje zna. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi davao odgovor, jel tako, tačan, konkretan, i onome koga upita davao bi za njega odgovor. Tako da se dešavalo u međuljudskim odnosima, među ashabima, da su se nekada posvađali, da su nekada pale i teške riječi među njima. I zato mi učimo na dobrim stvarima od njih, ali učimo je na nekim greškama među ljudskim odnosima koji su oni kod sebe imali. Samo jedan primjer koji je meni ovako ostao dirljiv. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, znamo da muslimani dobijaju u emanet da izaberu halifu, da izaberu nekoga ko će ih predvoditi. I znamo da je to bio primarni cilj. I šta se dešava? Oni su u Medini. Poslanik je preselio u Medini. Znamo da u Medini imaju ensarije koji su tu domaćini i znamo da imaju muhađeri koji su došli sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Dolaze Ebu Bekr i Omer kod dvojice predstavnika od Medinelija. Oni su imali za želju da halifa bude neko od ensarija, ova dvojica iz Medine. Pa su kazali Ebu Bekru i Omeru, mi smo pomogli islam i pomogli smo i vas. Ne da oni prigovaraju, nego oni govore ono što su oni uradili. Pa bi bilo lijepo, kaže, da jedan od nas dvojice, pošto je njih narod izabrao kao najuglednije od ensarija, da jedan od nas dvojice bude halifa. Pa tada je Ebu Bekr predložio, kaže, ja smatram da bi Omer trebao biti halifa. A Omer je kazao, ja smatram da treba Ebu Bekr da bude halifa. A onda je Hazreti Omer kazao ovom jednom insanu koga je smatrao boljim, kaže, ti bi i mogao biti halifa. Dakle, stavljajući ga ispred Ebu Bekra, ali kaže ovom drugom, a ti ne možeš nikako biti halifa. Znamo Omer koliko je bio iskren i oštro i uvijek je ovako išao u kost. Ono drugom kaže, ti nikada ne možeš biti halifa. I znamo da su muslimani izabrali Ebu Bekra, kao najboljeg među njima. I kaže ovaj ashab, na kog je ovako nastupio, Omer, kaže, živio je još 2 godine u Medini, dok je vladao i bio živ Ebu Bekr.
Kada je za halifu izabran Omer, kaže, otišao je u Šam i nikad se više nije vratio u Medinu i gore i preselio. Subhana. Uvrijedilo ga to što mu Omer kazao, ovaj može, a ti ne možeš biti. Jer Omer je znao njegove kvalitete. I Omer je bio iskren, krajnje iskren. Ti, kaže, ne možeš biti. On se toliko na njega naljutio, kaže, kad je on došao za halifu, otišao je u Šam, gore i preselio, nikad se više nije vratio u Medinu. Zato, drago moj braće i cijenjene sestre, ovaj detalj sam naveo iz samo jednog razloga. Da povedemo računa u svome životu. Da ne pravimo krupne greške prema Allahu i prema ljudima. Jer to nas može koštati. Da ne pravimo krupne greške prema Allahu i krupne greške prema ljudima. Jer to nas može itekako koštati. Jer zato se toga čuvajmo. Male grijehe svako od nas radi. A poslanik nas je upozorio pa kazao da mali grijesi se brišu od namaza do namaza. Ako si neki mali grijeh počinio, ne moraš ga se posebno sjećati u dovi. Allah će ga izbrisati od tvojeg namaza do namaza, od džume do džume, od Ramazana do Ramazana na godišnjem nivou. Ali za veliki grijeh koji si učinio prema Allahu, ima teuba i imaju uslovi uvjeti teube. Kako teuba mora biti postavljena? Moraš ostaviti taj grijeh. Ne smiješ više nikada vratiti. Moraš obećati da više nećeš to raditi. Moraš se popraviti nakon toga. Određeni uvjeti teube moraš ispuniti kako bi ti, ako Bog da, teuba bila kod Allaha primljena. I Allah je milostiv. On će oprostiti kada mu se iskreno pokaje. Međutim, desi se problem da čovjek pogriješi prema drugom čovjeku. Na isti način bi trebala njegova teuba da bude. Da traži od tog čovjeka da mu oprosti. Da traži halala od tog čovjeka. Da svojim djelima pokaže da više on nije takav. Da svojim djelima pokaže da više neće prema njemu tako nešto učiniti ili pogriješiti. I ovaj čovjek mu može oprostiti. A i ne mora. A ako mu oprosti, u njegovom srcu će uvijek ostati mrlja da ga je on nekada povrijedio. To su ljudi. Allah Dželešanu će oprostiti grije. Ali ljudi mogu oprostiti. Ali teško da će zaboraviti. E zato se, draga moja braća i cijenjene sestre, moramo toga čuvati. Moramo se čuvati ti krupni, golemi, hajde da kažemo, problema, grijeha u odnosu prema Allahu prvo i onda prema drugim ljudima. Jer dešava se normalno i među nama. Zato nemamo to sebi dozvoliti mi kao muslimani, kao umet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kada kažemo umet, pogledajte koliko je to široko. Nema ni nacije, nema ni starosti. Sve se svodi po tu riječ, ummet, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svako onaj ko svjedoči da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov poslanik. Svi potpadamo po to. I zato nemojmo dozvoliti da se zbog nekih stvari, a to je često primjetno, nažalost, da se često ljudi posvađaju, pa čak izgovore i teške riječi i udalje se jedni od drugih zbog stvari, recimo, koji su u šarijatu sve dozvoljene. Jedna je malo bolja, jedna je malo lošija, ali oni se posvađaju zbog toga. E nemojmo sebi to dozvoliti. Sve ono što je u okviru šarijata, što ne ulazi u grije, ne izlazi iz okvira šarijata, o tome se može razgovarati i pričati. Ali na najljepši mogući način. Imajmo na umu, subhanallah, jedan kuranski ajet. Kako Ibrahim a.s., za koga Allah uzvišeni kaže da je njegova vjera, njegov din, je ravan vjeri cijeloga ummeta. Subhanallah. Zažmiri sebi, stavi to sebi sliku pred glavu. Ibrahim a.s. koga je Allah uzeo za svoga prijatelja, poznavajući sve njegove slabosti i mahane i sve dobrote njegove, na jednu stranu, a cijeli jedan ummet, cijeli jedan narod stavi na drugu stranu, prevagnula bi vjera Ibrahima a.s. Ovako on kaže svome narodu, doveći Allahu Đelešanuhu, Rabbi, inne hunne adlelne kethiran mine nasi. Kaže gospodaru, oni su mnoge ljude na stranputicu odveli, misleći na nevjernike. Fa men tebi'ani fa innehu minni. A kaže, ko pristane za mnom, ta je moje vjere, kaže Ibrahim a.s. Ko pristane za mnom, da mene slijedi, ta je moje vjere. A kaže,
وَمَنْ عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. A kaže, onaj ko bude protiv mene, pa ti mnogo praštaš i ti si milostiv. Kaže Allahu Dželešanu. Subhanallah. A onaj ko ustane protiv mene, molim vas, vratite pažnju. Onaj ko ustane, ko se bori protiv mene, kaže Ibrahim a.s. Neće Ibrahim da mu sudi. Neće Ibrahim da kaže, Allah uništi ga. Kaže, fa inneke gafurur rahim. A ti si Allahu, ti mnogo praštaš i ti si milosti. Ti riješi sa njim. Jer ako mi budemo rješavali na taj način, neće valjati Boga. Na nama je da prepustimo to Allahu Dželešanu. Naše je da radimo dobro. Naše je da trudimo, da ustrajemo i da se umorimo radeći dobra djela. A da ostavimo ono što će odvojiti mene od tebe. Što će uprljati našu ljubav. Našu ljubav u ime Allaha Dželešanuhu može da uprlja u neke bezlazene stvari ako ne držimo toliko do dina Islama. Zato se potrudimo. Pogledajte, subhanallah, neka ovo bude primjer. Ibrahim a.s. Allahu, ko je sa mnom, ta je moje vjeri. On pristaje uz mene, on radi sa mnom, radi ono što ja radim. A onaj ko je proti mene, ko ustane proti mene, Ibrahim ga prepušta Allah. I to šta kaže? Ne kaže da je Allah taj koji je silan i mnogo kažnjava. Ne. Fa inneke gafurur rahim. Pogledajte nade koliko on daje. I onima nevjernicima, ne neistomišljenicima među nama, nego nevjernicima, koliko njima samo nade daje. Subhanallah. I zato zahvalimo se Allahu Dželešanuhu na blagodatima, svim koji imamo kod sebe i koje znamo i koje ne znamo. Spomenuli smo, dakle, ovaj dio hadisa, vraćanje sa rukua, dnevno 40 puta. Nije to malo. Dnevno 40 puta ako klanjaj sunete i farze i zaključujući to sa vitr namazom. Dnevno 40 puta kaže semi Allahu limen hamide. Allah čuje onoga komu zahvaljuje. Hajde, neka nam samo ovo bude poruka i pouka večerašnje halki. Allah čuje onoga komu zahvaljuje. Rabbena wa lekel hamd. Gospodaru, tebi pripada hamd. Tebi zahvala pripada. Ali da razmišljamo, kada se vraćamo sa rukua, Allah čuje onoga komu zahvaljuje. Pa makar klanjali sunete ili učili u sebi, semi Allahu limen hamide. Imajmo to na umu. Allah čuje onoga komu zahvaljuje. I ovdje je upotrebljena riječ hamd. Kao što kada učimo suru Fatiha, Al-Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. U značenju hamd označava kada nekoga hvalimo zbog nečega, zbog njegovih dobrota. Hvalimo ga, a da nam on ništa nije uradio. Hvališ nekoga zato što on zaslužuje da se hvali. I sa druge strane nekoga pohvaljuješ. Jer je on nešto uradio, pa ti želiš da ga pohvališ. To su najmanje dva značenja riječi hamd. I zato ćete naći u nekim prevodima Kur'ana sva hvala i zahvala pripadaju Allah. Sva hvala zato što Allah zaslužuje da se hvali. I zahvala zato što nam je dao blagodati. Pripadaju kome? Pripadaju Allahu Dželešanu. Imajmo na umu, drago moja braćo, hamd, zahvalu. Da se non stop postičemo na to. Da non stop Allahu zahvaljujemo na njegovim blagodatima. Divan je primjer, subhanallah, Musa alaihi salama i Davud alaihi salama, koji su toliko imali blagodati pri sebi. Bili su Božji poslanici. I oni su u svome razmišljanju shvatili da se uz jezik, uz zahvalu jezikom, kada kažemo alhamdulillah, hvala Allahu, dobro sam, da se čovjek treba dijelima Allahu zahvaljivati. To je veoma važno, draga moja braćo. Mi mnogo puta kažemo alhamdulillah, ali koliko to alhamdulillah potvrdimo svojim dijelima, pa ako ti Allah dao znanje da ga dijeliš drugima, ako ti Allah dao i metak, da na taj način zahvaljuješ Allahu što ćeš dijeliti drugima, to je zahvala.
Pa kaže Musa alejhi selam i Davud alejhi selam, obraćajući se Allahu dželešanu, kako Allahu da ti zahvalimo, pa i ono sa čime mi zahvaljujemo, opet si nam ti dao, opet je blagodat od tebe. Subhanallah. Allah ti dao imetak i ti mu zahvaljuješ na imetku svojim jezikom. Allah ti dao jezik, dao ti mogućnost govora, dao ti razum, da znaš da mu zahvališ. Allah ti dao imetak i ti svojim djelom treba to da potvrdiš, da zahvališ. I ti udjeljuješ. Hvala Allahu na imetku i ti udjeljuješ taj imetak. Hvala Allahu koji ti je noge i ruke dao i dao ti razum i dao ti svijest da trebaš nekoga da pomogneš. I to je blagodat od Allaha. I čovjek ide sve iz blagodati u blagodat. I nikada tome nema kraja. Pa kaže Musa da se najdav, Allahu kako da ti zahvalimo, nema kraja. Ne možemo ti zahvaliti do kraja. Pa Allah uzvišeni kaže, e sada ste mi zahvalili. Sada kad ste spoznali šta znači hvaliti Allaha i zahvaliti njemu. Kada shvatite srž zahvale Allah, kaže, e sada ste mi zahvalili. Imajmo to na umu. Sve ono što nam je Allah dao. Svaki put kada dignemo ruke, Allah nas time daruje da možemo da dignemo ruke. Ja sam skoro čuo jedan detalj pa mi je bio ovako zanimljiv. Da ima živac koji čovjeku drži otvoreno oko. Pa ima nekoliko ljudi ili nekolicina ljudi u svijetu koji imaju taj, ajde da kažemo, bolest, gdje i taj živac prestane raditi i ne mogu da dižu svoje kapke. Pa da bi vidjeli moraju ovako prstom da podignu kapak. Hajde samo o to jednoj blagodati da razmišljam. Ja kad hoću zatvorim oči, kad hoću otvorim. A ovo migam što moram. Samo o tome da razmišljam. Koji su Allahove blagodati? I zato je Allah kazao, da ih brojite, ne možete ih nabrojati. Uvijek ima nešto što ima još, ima još i ima još. I zato zahvalimo Allahu na blagodatima koji znamo i koji ne znamo. Koji su pri nama i na nekim blagodatima koji su možda kod drugih ljudi koji nisu kod nas. Jer možda da se nađu kod nas, kao što je recimo blagodati imetka, možda bi nas pokvarilo. Zahvalimo Allah, jer Allah najbolje zna šta će nam dati. Kaže Hazreti Omer, pita on poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kojim imetkom da se opskrbimo, Allaho poslaniče? Koji je najbolji imetak da se njime opskrbimo? Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, neka svaki od vas prisvoji sebi jezik koji će Allaha spominjati i zahvalno srce. Subhanallah. Neka svako od vas prisvoji sebi jezik koji će Allaha spominjati. I kaže zahvalno srce. Zahvalnost je prvo ovdje, draga moja braćo. Moraš biti zahvalan u svome srcu. Moraš imati čisto srce. Da u njemu bude zahvalnost. Pa će se onda na tvojim djelima osjetiti da si ti iskreno zahvalan Allah. A onda radeći dobra djela čistimo svoje srce. Pa ako imamo lošu naviku, pokušajmo da ubacimo neku dobru kako bi istirali tu lošu naviku. I tražimo od Allaha da nas on u tome pomogne. Subhanallah, kako su velike kur'anske riječi. Inna Allahe ala kulli shay'in qadir. Allah je kadar sve da učini. Subhanallah. Da sjedeš i da razmišljaš. Allah je kadar sve da učini. Nema osim ovoga. Allah može učiniti sve osim nečega. Ne, Allah je kadar sve da učini. On je taj koji je Isa poslao utrobu Marijeme, a nije babe imao. Kazali bi nemoguće. Vidimo da je moguće. On je taj koji je more otvorio pred Musa. Kazali bi da je nemoguće. Ali vidimo da je moguće. I mi u to vjerujemo. I zato ubjeđenje svoje jačajmo. Allah je kadar i on može sve da učini. Na kraju htio bih da spomenem jedan primjer koji Imam Gazali spominje i pokušava slikovito da objasni onome ko čita i onome ko sluša. Kaže on, kada poredi i objašnjava hamd, kada objašnjava zahvalnost, kaže Imam Gazali da bi to slikovito pojasnio.
Kaže on, zamislite jednog vladara koji je krenuo na putovanje i kaže, poveo je slugu sa sobom. Ali nije dozvolio da njegov sluga ide pješki, nego mu je on dao konja. Dao mu je jahalicu, dao mu je prevozno sredstvo. Kaže, taj sluga može imati tri odnose prema ovom vladaru. Poredeći ovdje, jeli Imam Gazali vladara kao Allaha Dželešanu koji nam daje blagodati i poredeći ovog slugu kao nas, kao Allahove robove. Kaže, može imati tri odnosa. Može se radovati tom konju. Može se radovati blagodati koju ima kod sebe. I nije mu važno uopće što mu je to vladar njegov dao. On se raduje samo zato što je on dobio konja. Što neće ići pješki. Što neće slomiti noge. On se zbog toga raduje. Kaže Imam Gazali, kao što većina ljudi danas raduje se zbog blagodati koje ima pri sebi, ali ne zahvaljuje onome koje je dao te blagodati. Allah je taj koji blagodati daje. Ali velika većina ljudi, kao što nam je Kur'an govori, neće da zahvaljuje. Pa Allah spominje čak i robove. I malo je, kaže, i među robovima oni koji su iskreni u zahvali Allah. Kaže Imam Gazali, to je prvi odnos ovog sluge prema vladaru. Raduje se blagodati, a ne zahvaljuje svome vladaru. Drugi odnos, kaže, koji on može postaviti, jeste da mu je drago što se vladar njega sjetio i što misli o njemu i što mu je dao tu blagodat. Ali nije toliko, kaže, veseo i radostan zbog blagodati koju ima. Da je našao u pustinji konja negdje, kaže, da ga uzeo i počeo ga jahati, ne mu bilo toliko drago. Njemu je draže to što se vladar njega sjetio i dao mu tu blagodat. Kaže, u tome ima jedan odnos zahvalnosti. Drago ti je što ti Allah daje određene blagodati, neke te možda ne učine i ne učine toliko, jeli, sretni. Ali imaš ih pri sebi. Nekoga zdravlje možda ne čini sretni. Ali velika većina nas ima pri sebi. Ali malo ne razmišljamo, zaboravimo. I kaže, treći stupanj i najveći stupanj zahvalnosti jeste, kaže, da ovaj sluga raduje ga taj poklon, ta blagodat koju on ima pri sebi. Raduje ga ovaj konj koji je dobio. Ali nastoji sa tom blagodati da se približi vladar. Da bude u jačijem, intimnijem odnosu sa njim. Kaže, to je najveći stupanj zahvalnosti. Dakle, ona blagodat koju je meni, tebi, Allah Dželešanuhu dao, da sa tom blagodat da se približimo Allahu Dželešanuhu. To je ključ. Allah je tebe počastio sa jednom blagodati, mene sa drugom. Imao blagodati koji su nam zajednički. Imamo one u kojima se posebno ističemo. E sa tim blagodatima sa kojima se posebno ističemo, kojima nas je Allah odabrao da budemo različiti. E te kapacitete iskoristiti, sa tim kapacitetima trudi da se Allahu Dželešanuhu približi. Zaključuje Imam Gazali. Ja vas zamolio, draga moja braćo, na samom kraju. Jedna naša sestra je zamolila da se prouči, da svako od vas, kada se sjeti da prouči dovu za jednog malog dječaka, on se zove Alija Džihanić, ima samo 8 mjeseci i otišao je na liječenje u Tursku sa svojim roditeljima. Pa vas zamolio, ako vam naupadne, mi ćemo večeras u našoj zajedničkoj dovi proučiti dovu iza njega. Ali ako vama naupadne kući kada budete, sjetite se oni u odsustvu. Ne morate vi sjetiti se da je to Alija Džihanić, da mu je tako ime. Ali sjetite se, iskreno poželite Allahu Dželešanuhu da mu pomogne, da mu podari zdravlje. Mi koji imamo zdravlje, alhamdulillah, koji imamo te blagodate od Allaha, tražimo da Allah te blagodati drugima i drugima da. Ekulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Amin, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Gospodaro naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodaro naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Molimo te, Gospodara, podari nam svaki hajr i svako dobro na ovom i na budućem svijetu i zaštiti nas od džehennemske vatre. Molimo te, Gospodar naš, za svako dobro za koje te molio tvoj miljenik poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I molimo te, zaštiti nas od svakog zla od kojeg utočište kod tebe traže tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, Gospodaru, oprosti nam naše grijehe. Oprosti grijehe našim roditeljima.
Oprosti grijehe našim prisutnim, nama prisutnima i našim odsutnima, gospodaru naš. Molimo te, gospodaru naš, da iskreni budemo. Molimo te, gospodaru, da budemo zahvali tebi na blagodatima koje se nam ti podario. Molimo te, gospodaru, podari nam zdravlje. Molimo te, gospodaru naš, da Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te, gospodar, da Kur'an u našim srcima stanuje. Molimo te, gospodar, da nas drugi po Kur'anu prepoznaju. Molimo te, gospodar, da u učenju Kur'ana i njegovom življenju budemo iskreni. Molimo te, gospodaru, daj nam dobro ovog i budućeg svijeta. Molimo te, gospodaru, smiluj nas i naše grijehe oprosti. Molimo te, gospodaru, za svako dobro koje od tebe učeći, kod kojeg... Molimo te, gospodaru, za svako dobro koje te molio tvoj miljenik poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, gospodaru, našem bratu Ali Džihaniću podariš zdravlje. Molimo te, gospodaru, da našem Ali Džihaniću, našem malom dječaku podariš zdravlje. Molimo te, gospodaru, da njegovim roditeljima olakšaš. Molimo te, gospodaru, da im sabora podariš. Molimo te da se hajili ako Bog da živi i zdravi vrati. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.